Albanske specijalne jedinice Rosu izveli su iznenadni napad na sever Kosova i hapsili Srbe koji nisu izvršili nikakva krivična dela. Istovremeno, zauzeli su i sa kopna i sa jezera objekat za razvoj ekologije sporta u kojem se nalazi i Crveni krst, a koji je nedavno posjetio i predsjednik Aleksandar Vučić kada je izjavio da smo blizu istorijskog dogovora sa Albancima na Kosovu. Akcija Albanski snaga veliki je propust srpskih obaveštajno-bezbednostnih struktura koje su zatečene sa novo nastalom situacijom. Akcija Albanski specijalaca toliko je bila efikasna da je i sam državni vrh Srbije bio zatečen kada je stigla vesto o zauzimanju jezera Gazivode.